Mladi crnogorski bokser Dilan Prašović nedavno je postao juniorski šampion svijeta u cruiser kategoriji u verziji VBO. Tim povodom danas ga je primio predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić, kome je Prašović poklonio rukavice koje nosi u borbi za titulu. 23-godišnji Prašović već 2. juna čeka odbrana titule u Hanoveru protiv Kazahstanca Anđela Venjakova, a za 13. jul najavljena je borba u njegovom rodnom gradu na Kanoj Kuli, rečeno je na današnjem prijemu. To će ujedno da bude, da kažem, sa jedne strane i zahvalnost našeg, odnosno opštine Herceg Novi, Dilanu za ove, za zapravo njegov trud i sve ono što radi naporno i vrijedno u saradnji i sa svojim trenerom i sa bokserskim klubom, tako da ćemo zaista organizovati, da kažem, taj meč i dati puni doprinos kao lokalna samouprava i to će definitivno da bude, da kažem, jedan poklon ne samo građanima Herceg Novog, nego i svim onim turistima koji budu u naš grad tog 13. juna. Pogledati Herceg Novi i Crnogoru, najbolje da se zahvalim mom treneru što se s njim sad spremam, dao mi punu podršku za trening i sa 13. juna bit ću spreman što tiče meča na Kani Kulu. 100% spreman. Tako je, još jednom da se zahvalim predsjedniku Katiću za to što su me podržali da organizujemo meč 13. jula na Kani Kulu.